Zdravo, dragi moji. Dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. Objavljene su plate Sili Halila po epizodi. Evo najplaćenijih glumaca nove sezone. Bićete šokirani kada vidite brojke koje je objavio list Hurijet. Evo najplaćenijih glumaca. Glumac koji zarađuje najviše po epizodi je Kivans Tačvitug sa 1,5 miliona lira. Plata Serenaj Sarikajapo epizodi je 1,3 miliona. Saznaje se da je Afra Sarasoglu i Mert Ramazan Demir zarađuju 500.000 lira po epizodi. Saznalo se da Sila Turkoglu zarađuje 100.000 lira po epizodi, a njen kolega Dogukan Gongor zarađuje 50.000 lira. Saznaje se da će Halil Ibrahim Džihan zarađivati 50.000 lira po epizodi. Šta vi mislite o ovoj temi? Mislite li da su ove plate prevelike? Veliki pozdrav!